Veliki broj slavonskih proizvođača iz sektora koji odavno tone svinjogojstva došli su danas u Otok čuti nudi li istarska ideja spas za njihovu proizvodnju, a ideja ide ovako. Istarski proizvođači od slavonskih bi proizvođača otkupljivali svinjski but za proizvodnju zaštićenog istarskog pršuta. Nadam se da će nakon što nam Ministarstvo poljoprivrede Republike Hrvatske dade smjernice na koji način najkvalitetnije organizirati proizvođačku organizaciju, da ćemo to u narednih mjesec dana i učiniti. Cilj je povezati uzgajivače svinja i prerađivače svinjskog mesa na tragu proizvodnje tipičnih hrvatskih autohtonih proizvoda, da linijski budu povezani od uzgajivača krmača, proizvodnje odojaka, tovljača do 200 kg prosječne težine za proizvodnje istarskog pršuta između ostalog, pa i slavonskog kulena, da se tu uključe klaoničari, proizvođači stočne hrane, mješaonice stočne hrane i na kraju prerađivači svinjskog mesa u tradicionalne istarske proizvode kao što je istarski pršut, istarska kobasica, istarska panceta, zarebnjak i ostali proizvodi od svinjskog mesa. Proizvođači bi dakako morali ispunjavati određene kriterije, među ostalim. Cijelo leglo mora biti umatičeno u Hrvatskoj poljoprivrednoj agenciji. Pasminska struktura mora biti takva da nema pjetrena unutra. Sve ostale pasminske strukture odgovaraju, kao i križanci njihovi. Ovdje valja istaknuti da i crna slavonska svinja odgovara za proizvodnju istarskog pršuta, tako da je i ona uključena u taj dio. Svinja treba biti stara najmanje 9 mjeseci. Treba biti najmanje teška 160 kg kod klanja. Gornja težina nije ograničena. But obrađen na istarski način za proizvodnju istarskog pršuta mora biti najmanje 13 kg težak, da bi u konačnici nakon godinu dana pršut bio težak najmanje 7 kg. Dakle, to su određeni kriteriji koje trebaju biti zadovoljeni. I normalno sve će to pratiti nadležno certifikacijsko tijelo imenovano od strane Ministarstva poljoprivrede ili ovlašteno, bolje reći, od strane Ministarstva poljoprivrede i na taj način prati u drugoj fazi kod proizvođača istarskog pršuta sve faze proizvodnje zaključno sa zrenjem. No što s ostatkom, odnosno restom, tek je jedno od pitanja koje je mučilo okupljene svinjogojce. Resto treba rješavati u hodu. To je zajednički interes proizvođačke organizacije. Istrijani traže svinjski but za svoj pršut. Njih ne zanima svinja. Na nama je sad koji možemo to dati. A da bi mogli dati to, moraš imati ili preradu ili nekakvu prodaju. Jer ja sam sebi davno prije riješio prvo prodaju. Vlado Ferbežer, čija je priča navedena kao primjer dobre prakse, jedan je od većih proizvođača kulena koji je slavonsko-istarsku suradnju započeo još prošle godine. Sad, prošlu godinu sam imao negdje oko 700 komada zaštićenih, ovu godinu sam popeo na 3000. I sad u izradi sam projekat što je gotovo već za europske fondove, što bi trebao, nadam se, ove godine da će biti gotovo, onda penjem na kapacitete na neki 40 tona. Godišnje samo kulena plus sve ostalo. Uvjeti za zaštićeni istarski pršut su istovjetni kao i za slavonski kulen. I to sve zadovoljava. I tu sam vidio svoju priliku, pošto već imam uzgoj svinja. To smo napravili u šumi na imanje. Obnovili smo sorte, sve pod HPA agencijom, biotehnikom kontrolira sve. Znači, postigao sam izuzetno meso, kvalitetu mesa. To je slavonska crna svinja velikim dijelom, ali to je samo jedan dio. I ostale naše stare sorte, kao Yorkshire, Durok i Landra su isto za te stvari jako dobre. I dok nekima istarski pršut od slavonskih svinja zvuči isto kao slavonska hobotnica iz Jadrana, dio slavonskih proizvođača kaže zašto ne. S obzirom na stanje u hrvatskom svinjogojstvu, ovo je, mišljenja su neki proizvođači, prilika koja se ne bi smjela propustiti. Za ovu inicijativu sam zainteresiran zato što jednostavno moramo naći rješenje i moramo naći stalnog kupca za naš proizvod, jer ovako više ne ide. Svinjogojstvo je stvarno došlo na koljena, kleklo odavno i jedino nam je sad ovo spas da, znači, imamo stalnog kupca. Naravno, moramo ispoštovati nekakve kriterije što se tiče pasmine, uzgoja hrane itd. Ali isto tako za to i očekujemo
nekakvu realnu cijenu, znači gdje bi i mi mogli živjeti od toga. Ako uspije, to vam je onda reanimacija. Reanimacija znači pacijenta koji je već, ajmo reći, klinički mrtav. A nadam se da će uspjeti jer ipak turizam i ako povežemo Slavoniju i Jadran, znači da bi mogli uspjeti. Jer jedino tako mi možemo izvesti naš proizvod. Jer naše su cijene, istina je da smo mi malo skuplji u proizvodnji, a skuplji smo zato što jednostavno nemamo stimulirajuća sredstva, znači od ministarstva dobijemo nešto malo na krmače, ali tovljači oni ne dobivaju nikakve znači poticaje na tovljenika, da li je to 50, 100, 200 kuna, znači tovljač nema nikakav subvenciju i poticaj na svoj proizvod, a danas vam normalno meso dolazi iz uvoza koje je poticano na razne načine i mogu nas, evo, rušiti nam cijenu kao što se srušili u zadnje 4 godine. Priča koja apsolutno pije vodu, jer netko se napokon pojavio kod nas u Slavoniji i rekao meni treba proizvod kojeg sam spreman platiti toliko novaca. Bez ikakvih primisli ovoga ili onoga, jer imate broj komada, mi imamo toliko novaca to da platimo. 35 kuna po kilogramu cijena je od koje Istrani ne odstupaju. Mi stojimo na toj cijeni koliko proizvođači ostaju, odnosno mogu udovoljiti svim kriterijima koji su objavljeni u Narodnim novinama Republike Hrvatske u specifikaciji. Mi smo im ponudili cijenu od 35 kuna za dugoročnu suradnju. Kad je pak riječ o financiranju, inicijatori proizvođačke organizacije nadaju se povoljnom kreditiranju putem HBOR-a. Mi već sada jedan dio financiramo kao proizvođači pršuta direktno tovljačima, ali naša želja je da Ministarstvo poljoprivrede omogući putem HBOR-a povoljno kreditiranje primarne poljoprivredne proizvodnje u svim fazama i naknadno u proizvodnji suhomesnatih proizvoda, tako da bi cijeli lanac praktično bio kreditiran sa minimum 3 godine uz povoljnu financijsku kamatu, kao što je to danas recimo u Mađarskoj 1-1,5%, u Španjolskoj 1%, odnosno svim članicama EU, i da na taj način budu naši proizvođači dovedeni u isti stupanj konkurentnosti kao što su proizvođači u Europi. Nakon sastanka osmero je proizvođača potpisalo pristupnicu za pristupanje proizvođačkoj organizaciji, čija će osnivačka skupština uz nazočnost ministra poljoprivrede Davora Romića biti održana 12. svibnja u Svetom Petru u Šumi.